Nikšić je grad koji se nalazi u centralnom dijelu Crne Gore. Nastao na četiri rijeke, od rimskog naselja Anderbe preko srednjovjekovnog Onogošta do savremenog Nikšića. Grada građenog po miru čovjeka, kako ga je zamislio čuveni arhitekta Josip Slade. Kroz godine uspona i padova, razvoja i stagnacija, ono što naš grad čini prepoznatljivim jesu ljudi, Nikšićani, stvaraoci. Oni bez kojih bi Nikšić bio kao svaki drugi grad. Oni ovom gradu daruju dušu i identitet. Prvi voz u Nikšić stigao je u julu 1938. godine iz pravca Trebinja, povezujući Crnu Goru sa Hercegovinom. Pruga Nikšić-Podgorica, tadašnji Titograd, izgrađena je u prvim posleratnim godinama, a izgradnjom pruge Bar Beograd, Nikšić se preko Podgorice željeznicom povezuje sa svim republikama tadašnje Jugoslavije. U tom vremenu, u Nikšiću je industrijska proizvodnja bila značajno razvijenija nego danas, tako da su potrebe za željezničkim saobraćajem bile veće. Sve je to uslovilo da bezbjednost u željezničkom saobraćaju bude na većem nivou. Svi pružni prelazi, kuda su prolazili i putnički teretni vozovi, bili su opremljeni sa branicima i svom potrebnom svjetlosnom i zvučnom signalizacijom. Marija je bila dijete koje je voljelo život. Živjela je život punim plućima. Marija je voljela porodicu. Marija je porodica bila sve. Marija je voljela svoje prijatelje, voljela je da se druži. Marija je voljela da crta, da svira, da fotografiše. Marija je mnogo voljela da putuje, da obilazi i upoznaje razne predjele. Marija se bavila humanitarnim radom, voljela je da pomaže drugima. Marija je bila perfekcionista, željela je da sve uradi najbolje koliko je to moguće. Uvijek je davala maksimum od sebe. Ćao! Brno je bukvalno grad tramvaja, znači više ima u gradu tramvaja nego auta. Evo, pogledaj.
Sada smo na čuvenom mostu Karla Velikoga i to je na rijeci Vltavi. Pogledajte predivan parlament ili dvorac, a možda i konje. E to je to. Ćao! Danas bezbjednost željezničkog saobraćaja na teritoriji opštine Nikšić nije na potrebnom nivou. Tokom višegodišnjeg nefunkcionisanja pruge na relaciji Nikšić-Podgorica, stanovnici su stekli naviku da slobodno prelaze prugu gdje god to žele, bez straha da će se nešto desiti. Nakon rekonstrukcije pruge, vozovi su počeli ponovo da saobraćaju, ali se navike nijesu promijenile. Rekonstrukcijom pruge obuhvaćena su dva pružna prelaza, jedan u pravcu prema Podgorici i drugi gdje se lokomotive prestrojavaju. Iako su rekonstruisani, često se dešava da ovi prelazi ne funkcionišu kako treba. Ostali prelazi su nerekonstruisani i nijesu obezbjedni za učesnike u saobraćaju, tako da smo svjedoci sve većeg broja incidenata i nesreća koje se dešavaju. Evidentno je i nepostojanje zaštitnih ograda oko pruge, gdje ona prolazi kroz naseljena mjesta. To omogućava pješacima, a naročito djeci, da slobodno uđu na posjed željeznice, prelaze preko pruge gdje to ne bi smjeli i tako ugrožavaju svoj život. Tog kobnog dana, 2. juna 2016. godine, pošla je na čas matematike da bi se što bolje spremila za pismeni zadatak. Otišla je i nije se vratila. Uradila je ono što nije trebala. Bila je tamo gdje nije smjela. Nije obratila pažnju, voz je naišao i usmrtio je. Sa željom da sačuvamo uspomenu na Mariju, osnovali smo fondaciju Marija Kotri, koja nastavlja tamo gdje Marija stala. Da prepoznaje dobro u drugima i njegove humanost. Da postiče dječju darovitost i stvaralaštvo. I učini da djeca imaju bezbjednije i srećnije djetinjstvo. It was fantastic. So today was the first workshop. So it was in creative writing. So we did a workshop on imagination. So it was getting the children to take their creative, you know, what was in their head and getting it onto paper. So we had a lovely group of students from across Nikšić. And they were amazing. They were so talented. A
gave a brief workshop for maybe 3 hours, 2 hours or something like that a couple days ago, and just tried to teach him some of very basic photography, mostly composition and lighting. And it was all, most of them were done on mobile phones, on cell phones. So it was a bit limiting for them. I have to say, I was very impressed. Nikšić je grad čovjeka posebnog kova i nauma. Čovjeka stvaraoca, obdarenog da napravi magiju od slikarskog platna, stiha, fotografije, nota. Ti Nikšićani iz generacije u generaciju izgrađuju stil Nikšića, grada nadarenih i talentovanih.